Alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Doista svaka zahvala pripada našim gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat, mir i selam na Allahu poslanika, alaihi salatu wassalam, njegovu porodcu, časne ashabi i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Uvažena braćo, kao što znate, ovo je naš redovni termin naše čitaonice, gdje, evo, alhamdulillah, već iz dana u dan i sedmice u sedmicu čitamo različite knjige. Trenutno čitamo knjigu, komentar 40 hadisa imama Nevevija, a šehovi koji su komentarisali su šehe Osman i Rudin Ahmetović. Jedna izuzetno, izuzetno kvalitetna knjiga, po mom skromnom mišljenju, znači zaista, zaista kvalitetno napisana knjiga, jedan dobar udžbenik koji bi mnogi, mnogi mogli koristiti kad su u pitanju mesdžidi, džamije, medrese, škole, jer zaista, znači, baš lijepo školski napisan. Prošli put smo govorili koliko nam je potrebno da čovjek kontinuirano dolazi i prisustvuje nekim naučnim skupovima, da sutra može kazati pročitao sam tu kompletnu knjigu, pročitao sam tu kompletnu knjigu, odslušao sam komentar određene kompletne knjige, jer imamo jedan veliki problem da ljudi slušaju predavanja, tribine, pa čuje temu, ovu temu, ovu temu, onu, ali to nije školsko znanje koje odgaja čovjeka. Tribina čovjeka odgoji 5-10 minuta, 15 minuta, sahat, dan, 2-3 i to izlapi. Čovjek koji dođe na tribinu za mjesec dana ga upita kako se zvao naslov tribini, neće znati. Dok kada čuje ovako pojašnjenje hadisa, kada čuje propise, onda to ostavlja traga na čovjeka. Tako da je ovo ispravan metod, znači učenja Allahove vjere, da čovjek redovno dolazi na naučne skupove, na naučna predavanja. Mi ćemo ako Bog da, ne bi li nam još neko došao u toku ona emisije, pa ćemo ako Bog da na kraju malo govoriti o danu Ašure. U svakom slučaju sad ćemo početi sa 10. hadisom od Ebu Hurire radijallahu ta'ala. Ja ću vam kratko samo prevesti hadis, a nakon toga inšallah počinjemo čitati. Hadis od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu, da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao, uistinu je Allah lijep. Moglo bi se možda malo i prevesti, ako će nam poslije šejh pojasniti da ovdje, znači, ova riječ lijep odnosi se na Allahu dželešanu ime At-Tayyib. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Doista je Allah lijep, doista je Allah savršen i potpun i ne prima ništa osim lijepo. Allah dželešanu je lijep, savršen, isto tako ne prima ništa osim što je lijepo i savršeno. Pa nam je ovo drugi hadis od ovih 10 hadisa koji govori skoro pa o sličnoj temi, govori o primanju dijela. Rekli smo da, pa možda čak i treći hadis koji govori o toj tematici, prvi hadis je innemel a'malu bin nijat, to isto se dijela vrednuju po namjerama. I bio nam je hadis, još nam je jedan hadis govorio da men ahdese fi emrina hadha ma lejse minhu fa huwa rad, ko uvede nešto vjeru što nije od nje, to će mu biti odbačeno. Ovo je još jedan hadis koji govori o temi šta uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala od svojih robova prima. To je jedno veliko poglavlje, vidjet ćete šta su islamski učenjaci kazali o ovom hadisu, baš zbog toga. Šta uzvišeni Allah od svojih robova prima, a šta ne prima. Pa kaže Allahu poslanik, uzvišeni Allah je naredio vjernicima isto što je naredio i poslanicima i kazao je, o poslanici, jedite što je lijepo, ono što je dozvoljeno, a radite što je dobro. I rekao je uzvišeni Allah, o vjernici, jedite od lijepih dozvoljenih jela koja sam vam ja podijelio i zahvaljujte Allahu ako samo njega obožavate. Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu kaže, zatim je Allahu poslanik spomenuo čovjeka koji dugo putovao, raščupan, prašljiv, pružio ruke nebu govoreći. Znači Allahu poslanik, nakon što je ovaj hadis u jedan baš, hajde da kažemo, poseban hadis, gdje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam započeo hadis pa je citirao dva kuranska ajeta, nakon toga pojasnio je pa kaže Ebu Hurire, pa je Allahu poslanik spomenuo jednog čovjeka koji putuje. Vi znate, prije kad čovjek putuje, upraši se, umori se, a inače samo putovanje je vrijeme kada je veća mogućnost da čovjek bude dova primljena. Zato što je čovjek tada
hajde da kažemo, više vezan za svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, naročito prije kad ljudi putuju, pa jednostavno čovjeka je i strah, i put, i da ga neće neko zaustaviti, neko napasti, pa se insan više vezuje za Allaha. Pa je zbog toga veća mogućnost da mu se dova primi. Pa Božji poslanik naveo čovjeka, kaže, prašnjav, musafir, podigao ruke i dovi. Sve su to stvari koje djeluju da se dova čovjeku primi. I kaže, govori, ja rab, ja rab. Ovo je Božji poslanik također spomenuo zašto? Da znamo mi kad dovimo da je jedna od lijepih stvari pri dovi da čovjek govori ja rab. Jer je tu spomenuo Božji poslanik pri svojstvu čovjeka koji je ispunio mnoge lijepe stvari u dovi. Na putu je, znači, hajde da kažemo, djelimično umoran, prašnjav. Sve to djeluje da čovjeku se dova primi, podigao je ruke, ja rab, skrušeno dovi, ali kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, jelo mu je haram. Piće mu je haram, odjeća mu je haram, odhranjen je sa haramom, pa kako da se njegova dova usliša? Ovo je srž dole hadisa. Allahu poslanik kaže, on ispunio sve uvjete, ali njegovo jelo je haram, njegovo piće je haram, njegovo odjeće je haram, odrastao je na haramu, odgojen je na haramu, 4 stvari. Pa kako kaže da se Allah odazove njegovoj dovi? U smislu, obrnuto kazano, hoćeš da se Allah odazove tvojim dovama, čuvaj svoje jelo, čuvaj svoje piće, čuvaj svoju odjeću, čuvaj kako ćeš biti odgojen, znači u smislu, znam situacija kada sam slušao od nekih šeha gdje kažu, zna se desiti dijete koji jednostavno u školi mu slabo ide, ne može ništa pamtiti, kad malo ljudi vide njegov život, otac radi u banki ili šta ja znam, mate, njegov sav imetak od kojeg on odrasta je haram. Kaže, djetu neće ništa bukvalno u glavu. Pa, znači, insan ako želi da ima to najjače oružje koje mi imamo na raspolaganju dova, ako želi da ga ima uvijek spremno, onda treba da pazi šta jede, šta pije, kako se oblači, u smislu kako se oblači halal ili haram, da li je to dozvoljeno i nije, i kako je odgojen. Kad čovjek ima svoju djecu, da pazi da ju odgoji na halal način, u smislu halal izranu. Ovaj hadis tek smo prenosi Ebu Hurere. O Ebu Hureri smo govorili u jednom od prošlih predavanja. Vrijednost i značaj ovog hadisa. Ovaj hadis se ubrava u jedan od temelja vjere. Kako kaže Imam Nevevi ibn Dakik el-Id, rahmetullahi alejhima, kao i drugi. Ovaj hadis je jedan od hadisa na kojima se temelji islam i grade vjerski propisi. Pogledajte, o prošli put smo govorili, pretprošli put. Dosta puta nam se desi, pročitamo neki hadis, mi inako, općina buranija, pročitaš taj hadis, šta je ovo, kakav temelj, kako, hajde možemo mi shvatiti onaj hadis o Džibrilu, jest on temelj vjeri, nabrojan iman, nabrojan islam, nabrojan ihsan, ok, to nam je nekako lako sad. Ali drugi hadisi, edinu nasiha, vjera je savjet. Vjera je savjet, kome je, tup, tup, tup. Kaži, to je temelj vjeri. Ali treba znati značenje, treba znati komentar, tek tada ćemo vidjeti kako je ulema doživljavala te hadise široko, kako su njihova značenja bila široka, pa vidite, znači imam An-Nevevi, Ibn Daqiq, El-Id, kažu ovo je jedan od temeljnih hadisa u vjeri. Sad ćemo čuti još jednu izjavu od Ebu Davuda. Ebu Davud, rahimahullahu ta'ala, kaže, brojao sam hadise sa senedom pa sam ih probrojao 4000. Zatim sam ih proučio i vidio da se tih 4000 hadisa vrti oko 4 hadisa. Halal je jasan, djela se vrednuju po namjeri, doista je Allah lijep i od dobrog islama jednog čovjeka. Pogledajte, znači, Ebu Davud, vi znate ko je bio Ebu Davud, imao je svoj sunen, kaže, ja sam 4000 hadisa uzeo, istraživao njihova značenja, shvatio sam da se 4000 hadisa mogu vratiti u 4 hadisa. Koliko su, znači, ova 4 hadisa široka, koliko je tu jezgrovit govor Božjeg poslanika, da značenja 4000 hadisa se mogu vratiti na 4 hadisa. Ko što Kur'an, ko što kažu islamski učenjaci, prijašnje nebeske knjige Allah Dželšanu je rezimirao u Kur'an. A Kur'an je sav rezimiran u Fatihu. Pa insan koji shvati Fatihu, ko shvati ispravno Fatihu, bukvalno shvatio je svu, ajde da kažemo, sav koncept islama. Ko shvati, imate učenjaka koji su samo o Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in pisali knjige. Kod nas Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in, šta ću, kakve knjige, majko draga, daj ga prevest, makar samo tebe obožavam, samo o tebe pomoć tražimo. Šta je to, kakve knjige, kad insan, ali su, vidjeli ste prošli put kad smo govorili o mamu Buhari, oni su živjeli zato. Njihov, znači, sav život je bio islam. Imam Buharija u toku jedne noći
15 puta ustani, upali kandilo, zapiše korist, ugasi, legni spavat. Ne spava, već razmišlja o hadisima. Opet mu nam padne korist. Ustani, upali kandilo, zapiše korist, ugasi, legni spavat i u toku jedne noći 15 puta tako uradi. Koliko su oni živjeli sa hadisima? Koliko su oni živjeli sa tom naukom? Buharija kaže, nisam, kad je on pisao svoj sahih, kad je ga sabiru, odnosno sakupljao, nijedan hadis nisam stavio u zbirku, a da nisam prije toga klanio dva rekiata istihari namaza. Mi nismo tri puta u životu klanio istihari namaza. Buharija 7000 hadisa, svaki put istihara namaza. Hoću li staviti ovaj hadis ili neću? A zato Buharija prije 1200 godina živio, mi danas citiramo Buhariju. Koliko Allah dao beričet njemu u tom njegovom odabiru hadisa, najvjerodostojnija knjiga nakon Kur'ana na planeti, gdje je odabirao hadise jedan po jedan. Svaki ja odabire ga, idem knat istiharu, hoću li ga upisati ili neću. Pa kad tako se pristupa nauci, kad se tako pristupa znanju, onda Allah Dželešanu otvori čovjeku, ajde kažemo, razne vidike. Ibn Tejmije rahmetullah alejhi, koji je bio, znači, nešto zaista čudno kad je u pitanju, znači, insanska mogućnost razuma, Ibn Tejmije je zaista bio vrhunac. On kaže, kad hoću tefsiriti Kur'an i određeni ajd, pročitam 100 tefsira različitih. Tek tada ja sebi dadim za pravka da ja protefsirim taj ajd. Neki dan slušamo jednom šehu koji je živio bukvalno prije, ajde kajmo, 20-30 godina, kaže, svaki kuranski ajet sam ponaosob istražio i studirao. Svaki kuranski ajet. Ponaosob. Danas studiram samo jedan ajet. I čitam hadise o njemu, i čitam tefsire, i šta je ulema rekla. Jedan dan, primjer, radi samo jedan ajet. Ali zato je taj čovjek bio more. Tako da, znači, insan kad se nečemu posvjeti, onda mu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala otvori vidike. Pa ovdje kaže Imam Ebu Davud, ja sam razmišljao o hadisima, 4000 hadisa se mogu sažeti u 4 hadisa. Prvi hadis je el halal, halal jasan, to je na hadis koji smo mi obrađivali, innel halale bejinun, innel harame bejinun, bejna umurun, ješta bihatun, la jerem hunne kathiru min nas. Doista je halal jasan, doista je haram jasan, a između njih su sumljive stvari. I o tome smo ovdje cijelo jedno predavanje govorili. Dijela se jedu ponamjerno, to je prvi hadis u 40 hadisa imama Nevija. Doista je Allah lijep, to je ovaj večerašnji hadis. I od dobrog islama jednog čovjeka, to je na hadis min husni islam il mar i tarku ma la ja'nihi, koji će nam doći ako Bog da, od ljepoti i savršenstva i potpunosti čovjekovog imana, jeste da se ostavi onoga što se ne tiče. To su 4 hadisa, naučiš ova 4 hadisa, ako ispravno razumiješ, znaš njihova značenja, ko da se naučio 4000 hadisa. La ilaha illallah. Dobro, što kaže Ibn Mulekin? Ibn Mulekin, rahimahullahu ta'ala, kaže, ovaj hadis je mnogo koristan. Sveobuhatan je jedan od hadisa na kojima se gradi islam i vjerski propisi. Ibn Latar, rahimahullahu ta'ala, kaže, ovaj hadis je temelj za ostavljanje zabranjenog i upozorjenje na sumnjivo. Dobro, tema hadisa. Hadis nam pojašnjava koja djela uzvišeni Allah prima, a koja ne prima. Odbija i vraća njegovom počiniocu. Kao što također hadis postiče na zadovoljstvo halalom i ostavljanje harama. Jasno, znači vidjeli smo. Inna Allahe tajibun la yakbelu illa tajiba. Zato znači insan treba da zna. Vjerujte se, to dobro naginje na hadis innamal a'malu bin nijat. Nije pojenta će li neko dati 100.000 ili 1.000. Koliko će čovjek u tome biti iskren. To je pojenta glavna. I zato ćete vidjeti imamu Maliku, rahmetullahi alihi, kad su rekli u to vrijeme, to be arveno, kuda je bio trend da se pišu knjige koji se zovu muvata. Svi su pisali knjige muvata, muvata, muvata. Danas ima samo jedan muvata na planeti. Kad su Maliku rekli, što ti pišeš muvata, toliko je muveta već napisano u to vrijeme. Kaže on, ma kane lillahi fahue baq. Ono što bude radi Allaha ostaće. I sam njegov ostao. Nema drugog muvata danas. Znači, ono kaže što bude radi Allaha, ostaće. I pogledajte vi kako Allah dadne nekad beričet u nekim dijelima. Allah najbolje zna zašto, ali mi možemo sam dunjalučki reći da je to zbog iskrenosti njegovog insana. Pogledajte dijela imama Nevevija, pogledajte Rijadu Salihin. Jedno veliko čudo koliko je Allah podario beričetom dijelu. Još to nije dijelo koje on pisao, samo ga on sakupio iz drugih hadijskih zbirki.
To je najštampanija knjiga nakon Kur'ana na planeti. Evo, pogledajte džamiju Gazi Usrepega. Koliko je tu namaza otklanjano? Koliko je tu Kur'ana proučeno? Šta mislite? On sve zato ima seva. Pazite, kroz Bosnu i Sarajevo prolazili su i ratovi, i sistemi, i vako, i nako, ali džamija ostala i dalje. Pa znači, iskrenost, inna Allahe tajibun, la yaqbalu illa tajib, Allah je potpun, Allah je dobar, Allah je savršen i ne prima osim takva djela. Pa insan, znači, ovaj nas hadis zaista uči jednoj velikoj stvari, šta Allah prima, šta ne prima. Dobro, nakon toga pojašnjenje riječi, ovo nam je lijepo bitno. Pojašnjenje riječi u hadisu, uistinu Allah je lijep, to jest doista uzvišen je Allah čist od svake manjkavosti i nedostataka. Poslije ćemo o tome govoriti. Velik broj ljudi ne zna sve obaveze prema gospodaru. Velik broj ljudi. Znači, osim ljudi koji naučno pristupaju ovoj tematici, velik broj ljudi ne zna prvo da je naš gospodar apsolutno savršen u svemu. Apsolutno savršen u svojim imenima i svojstvima. Ali drugu stvar koju velik broj ljudi ne zna, da čovjek kao što vjeruje da je uzvišeni Allah savršen i da su njegova imena i svojstva potpuna, s druge strane moramo biti ubijeđeni da Allah nema nikakve manjkavosti. A velik broj to ljudi ne zna. Vi možete reći, sad, samo primjera radi, kaže, ovo je auto dobro, to ima dobre osobine, dobro, ali da li to isključuje ako ti kažeš da je nešto dobro, da nema manjkavosti, ne isključuje. Ti ako za Allaha non stop govoriš, Allah je, čuje, vidi, ok, da li to isključuje da si ti, da vjeruješ da je Allah čist od nedostataka? Ne, pa čovjek dodatno mora vjerovati da Allah nema nikakvih nedostataka. Povrh toga što je savršen, Allah Dželšanu sve vidi, Allah Dželšanu sve zna, Allah Dželšanu je stvoritelj, Allah Dželšanu upravlja sve to i nema nikakvih nedostataka. Poslije će o tome malo biti govora. Dobro, riječi u hadisu. Ne prima osim lijepo. To jest ne prima djela osim na koja se učinja iskreno radi njega svevišnjega, niti prima sadaku osim iz halal i metka. Dalje. Naredio vjernicima isto što je naredio i poslanicima. To jeste, poistovjeti uzvišen Allah sve ljude kada je riječ o jedenju halal hrane. Znači ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio poslanicima, da jedu halal hranu, to je isto, svakako, to je jedno veliko pravilo, osim u izuzecima, imate dosta puta kuranski ajet koji se kažu o poslaniće. Ali dosta puta taj propis se odnosi na sav umet Božijeg poslanika, osim što ima, zasigurno ima i propisi, to su stvari takozvani hususijat, specifičnosti Božijeg poslanika. Ima neki propisi u islamu koji su bili specifični za poslanika. Ali ima nekad stvari, znači u ovom ajetu počinje o vjerovjesnici, ali to se odnosi i na sve ostale ljude. I zadnja stvar. Kako da se njegova molba usliša? To jest, onaj čije stanje ovako ne zaslužuje da mu se uslišaju dove. Kada je na kraju Božji poslanik rekao, kako da mu se dova usliša? U smislu, ovakvom insanu se neće dova nikada uslišati. Zašto? Zato što je ispunio sve uvjete da se njegova dova ne primi. Kratki komentar hadisa, ovo nam je veoma bitno, iako je malo, nije kratki, malo je poduži komentar, ali ćemo pročitati, inša Allah. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu obavještava nas da je uzvišeni Allah daleko od svakog nedostatka i manjkavosti. On je savršen i opisuje se svojstvima uzvišenosti, savršenstva i potpunosti. Isto tako njemu svemišnjim treba se približavati što ljepšim i boljim potpunijim djelima. Znači Allah Dželšanu je savršen, nema nikakve manjkavosti. Tako isto mi ako želimo da se njemu približimo, trebamo se maksimalno truditi da očistimo nijet u svojim djelima, da naša djela budu što čišća, što potpunija, jer Allah Dželšanu ne prima ništa osim tako. Dalje. Ne može se približavati Allahu, tražiti njegova milost, tvrditi da se čini dobro djelo s nečim što je zabranjeno, poput udjeljivanja sadake ili pomaganja nekoga ukradenim novcem ili novcem sumnjivog porijekla. Znači u islamu znate kakva je stvar, cilj ne opravdava sredstvo. No čovjek reći, dobro, ja stvarno volio bi vidim ljudi dijele sadaku, idem ja udjeliti sadaku, nemam, šta ću, idem ja ukras da bi ja udjelio sadaku. Tu se ne prima se. Cilj ne opravdava sredstvo. Cilj, on kaže, ja želim, dobar mi je cilj. Cilj mi je da udjelim sadaku, ali sredstvo mi je šta? Pogrešno. Onda insan treba da se pazi. Dobro.
Ne može čovjek hraniti ni sebe, ni drugog vjernika zabranjenom hranom ili hranom sumnjivog porijekla. Jasno. Uzvišeni Allah propisao je vjernicima da se hrane lijepim i dozvoljenim jelima, kao što je to propisao i samim poslanicima. I svima i poslanicima i njihovim sljedbenicima sebišnje je propisao da budu zahvalni na tim njegovim blagodatima. Pazite, čudan je insan. Ja sam nedavno o tome govorio kada je bila ova tribina na Vogošći. Allah je još jedno što god zabrani, dadne alternativu. S druge strane, zabrane u islamu su mnogo, mnogo manje nego dopuštene stvari. Vi kad sad uzmete, kad počeli sad ući u jednu prodavnicu. 99% artikala u prodavnicu halal. Samo ono što ima, znači tamo alkohol, to je sumljivo. Odnosno, to je haram. Ali insan što je insan. Ima, znači, toliko voća, toliko povrća, toliko slatka, to... Sve je to halal. Imaš samo zabranjeno alkohol, daj mi alkohol. Pa Allah još jednom prvo učinio je da nam je na planeti većina stvari halal i dopušteno. Manjina stvari su haram. I insan opet žudi za tim stvarima. I ono što nam je zabranio, skoro da nemate stvar zabranjena i samo je to. Uvijek što god je zabranjeno ima nešto drugo. Da li, šta mislite, kakav bio život, ne daj Bože, samo ima piće, alkohol. A ljudski organizam samo fercera da mora nešto piti od pića, a nema ništa osim alkohol, pa se moraš mučiti. Ne. Allah zabranio alkohol, našim tijelu je potrebna tečnost, ali ima voda, ima sok, ima čaj, ima ovo, ima ono. Stotine napitaka koji su halal. Uđeš u supermarket, stotine sokova različitih. E neke, daj mi ono tamo. To be alem, insan proklet. Znači, sve ovo ne, i plus ono tamo što ne velja, šteti tijelu u 99% slučajeva, zato je zabranjeno. I kakvo je? Vidio si kad pijance piju. Kada je dobra. Jes dobra, što se stresaš kad je dobra? Dobro je kad uzmiš šerbe pa ti osjetiš fino, slatko, lijepo, uzmiš zove i sok, popiješ, osjetiš ko Red Bull da ti krila, letiš. Ne trebaš se stresat uopšte. To je dobro što te razgaljuje, što je lijepo, što je zdravo. Popiješ paša viski, dole bubrezi lopte igraju jednici dok viski provari. Hem što ti je to zabranjeno, hem što imaš toliko alternativa. A jok, samo daj ono. Samo daj da ja malo jučer gledam čovjeka dole na semaforu. On je došao... Ovako je znak ispred njega pola metra. I sad, da, hoće da ufati znak, da ne bi odletio. Ali koji za njega je znak? Ne, ma nema on, pa lijevo, svuđe nema, ovoliko fali do znaka. Pa, mama, ka, odnese ga. Ovo ode, lijevo ode, pa opet vraća se gore znak. Pa dođe do... A ne vraća. Allah, dragi. Sam sebi šta uradi insan. Dao imetak, šteti mu, a toliko je halal drugih stvari. Dobro, šta kaži? Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu pojašnjava kao što nam je uzvišeni Allah naredio da svoja tijela hranimo lijepom i dozvoljenom hranom. Isto tako naredio nam je i da svoje duše hranimo lijepim i dozvoljenim djelima. A lijepo i dozvoljeno djelo jeste svako djelo koje je činio vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem i kojim se želi samo Allahov lice, odnosno djelo koje se iskreno čini samo radi uzvišenog Allaha i samo na onakav način kako ga je činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači ovo drugim riječima kazano, ovo su dva uvjeta koji treba da se ispune da bi djelo bilo primljeno. Mi smo rekli, znači da bi kod Allaha džalaluhu djelo bilo primljeno. Nama je u interesu da naša djela budu primljena. Jer uvijek ćete naći u Kur'anu bima kanu ya'malun, zbog onoga što su radili. Pa je nama nagrada na ahiretu shodno onome što smo radili. Pa nam je u interesu da nam bude djelo primljeno. Da bi djelo bilo primljeno, to je ovdje u šehu pojasnili samo malo, hajde kažemo detaljnije. Čovjek mora da uradi djelo iskreno i da djelo bude u skladu sa sunnetom Božijeg poslanika. I to čovjek treba da zapamti svoj život čitav, da ide po tim tračnicama. Šta god hoću da uradim, ibadet je li sunnet ispunjen, je li ihlas ispunjen. Nije ispunjen jedno od ova dva, znači djelo neće biti primljeno. Dalje. Međutim, činjenica je da svi vjernici ne vode računa o tome. Ne vode računa o svojoj ishrani, pa samim time i o svojim djelima, zbog čega im djela ne bivaju primljena kod uzvišenog Allaha. Dobro, dalje. Zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu upozorava svoj umet na haram ishranu i općenito konzumiranje bilo čega što je zabranjeno.
Ovdje vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem spominje čovjeka koji se premorio i iznurio na svom putovanju, i to putovanju u kojem je pokornost Allahu, poput putovanja na hadž ili umru, poput putovanja u borbi na Allahovom putu ili putovanja u potrazi za opskrbom i slično. Od tog dugog iscrpnog putovanja on je malaksao i iznemogao, sav se uprašio te na kraju svojih mogućnosti prepušta sužvisnom Allahu, podiže ruke ka nebesima, dovi svevišnjem Allahu skrušeno i ponizno, iskazuje mu svoju nemoć, međutim uzvišeni Allah mu ne prima dobu, ne odaziva mu se. Razlog neodazivanja svemilosnog i svemogućeg Allaha jeste što je hrana kojom se hranio dotični čovjek bila haram, piće koje je pio bio je haram, njegova zarada bila je stečena haram način, pa sve što bi od svoje zarade kupao bilo je haram. Vidite, ovdje nam dolazi do izražaja koliko je bitno da insan pazi šta jede i šta pije. Pa sad, nećemo mi pretjerivati, ali čovjek koji tri dnevno kutije cigara ispuši, dovi, ona ispod bazuha mu duhan izlazi. Paša, koja dova, kakvi montirači. To i kad si maznom pitanje, hoće li se dova primiti. Duhan haram, piće haram. Hrana haram. Danas, znači, da Allah oprosti, ali danas je, znači, takvo vrijeme da je malo ljudi koji gledaju kako će zaraditi novac. Samo je bitno zaraditi. Kako će se zaraditi? Radno mjesto, posao, prevario, ukruo, korupcija, uzeo bespravno, zakinuo. Samo je bitno da ima što više. Insan nije svjestan da na taj način sebi zatvara jedna najveća vrata koja su mu najpotrebnija. I zato ćemo vidjeti ljudi, kao ja dovim nikad ništa. Paša, dok god drina ulazi, izlazi na uši, ulazi na usta, nemoj nešto plaho očekivati od svog gospodara. Ovaj hadis je jasan. Možda neko se ljuti, nije mu drago, ja ovako, ja dobar, srce mi čisto, jesam malo upljano duhanom, ovo ono, ali Boži poslanik ti je dao dijagnozu i završena stvar. Ja nedavno kad sam govorio, znači imate ljudi koji ne znaju gdje su granice vjeri. Ti čuviš čovjeka brzo klanje, kažeš namaz neispravan, kaže, vi se miješate kao između ljudi i kao gospodara njegovog, otkud te pravo da rekneš da mi je namaz neispravan. Imam pravo, poslanik vidio čovjeka koji klanja brzo i kaj vrat se, klanjaj, nisi klanju. Brzo klanjanje, neispravno klanjanje. Tako i ovo. Čovjek jede haram, pije harame i onda ne smiješ mu reći da će doba biti primljena. Jasno, hadis kaže, fa'enna yustajabu lidhar, ma kad će se ovome Allah Dželšanu odazvati, odnosno neće se takvom nikad odazvati. Prelazimo na poruke hadisa. Poruke hadisa. Et-Tayyib je jedno od Allahovih imena, a njegovo značenje je onaj koji je čist od svih manjkavosti. On je čist od bilo kakvih manjkavosti u svome biću, osobinama i djelima. Et-Tayyib, znači jedno od Allahovih subhanahu wa ta'ala imena. Ja sam vam više puta govorio i spominjao, postoji knjiga od našeg šeha Sanela Ramića, komentar Allahovi i lijepih imena i svojstava. Za mene veoma, veoma bitna knjiga i smatram da je možda jedna od najbitnijih knjiga na bosanskom jeziku koje su napisane. Jer vjerujte, kad čovjek nije spoznao svoga gospodara, ne zna njegova imena, ne zna njegova svojstva, ne zna šta iz toga proizilazi. Pod nami znači, nije džaba, ali džaba je čovjek sjedi na nekim tribinama, na nekim dersovima, nešto počne prakticirati, on ne zna zbog koga to radi, ne zna šta radi. Zato je veoma bitno da čovjek spozna Allahova imena, Allahova svojstva, obaveze roba prema gospodaru u tom poglavlju. Šta je nama obaveza i šta proizilazi iz tih Allahovi Dželšanu lijepih imena. Dobro? Obaveza je negirati uzvišnom Allahu svaku manjkavost. To je ono što smo rekli. Kad ustvrdimo da je Allah subhanahu wa ta'ala savršen, s druge strane moramo negirati bilo kakvu manjkavost, znači da bi mogla biti pri uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadis jasno ukazuje da neka djela uzvišeni Allah prima, a neka ne prima. Jasno. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Doista je Allah lijep i savršen i ne prima osim savršeno. Znači ima djela koja neće biti primljena. Tako da insan treba da se boji za svoja djela. I vi ćete vidjeti, nažalost, mi danas je došlo je hal umeta da je samo čovjeka ono namoliti da uradi dobro djelo. Mi veoma rijetko pričamo o temi uvjet primanja djela. Selef najviše što se bojio da li će mu djelo biti primljeno. Oni su se najviše toga bojali. Mi o tome ne govorimo niti razmišljamo. U nas je najviše problem, daj čovjeka da počne klanjati. U njih nije bio problem hoće li klanjati, neće li klanjati.
će li biti moje djelo primljeno? Allah Dželšanu kaže, fe'uejlun lil musallin, teško se klanjačima. On je tu uklanja, ali mu se teško. Zašto? Zato što njegovo srce nije dobro. A mi smo otišli jedan niži nivo koji je, nema, nulti. Kako kaže Kung Fu Panda, onaj, nulti level. Ima li, kaže, ikad, je li ko gleda odlaz Kung Fu Pandu? Morate gledati Kung Fu Panda, nemojte sad to, prvi broj Kung Fu Panda. Ima li neki nulti level? Nismo došli ispod nultog levela smo mi. Znači, ispod nultog levela smo mi. Prija ljudi, znači, njima je lako bilo radjelo, samo je bila borba, daj da očistim nijet. Kod nas, ne, ali još suprotno, bela je veći. Oni su radili, trudili se i bojali se. Mi ništa ne radimo, ali je srce, kaže, čisto. Ono zagađeno dole, kad bi nekim ljudima mogu ući u pluća, to lakše bi ti bilo da verat u kanalizaciji. Kao, čisto mi je srce. Ne klanja, ne posti, od harama, sve živo što postoje. Ali kaže, srce mi je mija čisto. Hvala bi kažu, 100%. Dobro, dalje. Sve to govori da je uzvišeni Allah neovisan od svojih stvorenja, on ničega nije potreban. Znači Allah Dželšanu prima samo ono što je iskreno. Allah nije potreban uopšte. I to je veoma bitna jedna stvar. Čovjek treba da zna sve što mu Allah Dželšanu naredio je samo je za njega hajr. Sve što mu je zabranio je samo je za insana zlo. Svi mi, kad bi sva planeta danas došla, kaj, sad smo mi svi pobožni ko Ebu Bekr. To Allah Dželšanu ništa ne znači. Da kažu, svi ćemo biti najgori ko Ebu Džehl. Budite, hoćete u džehennem, eto vam. Allah Dželšanu ostavi svojim robovima pravo na odabir. Allah subhanahu wa ta'ala neovisan od svojih robova. Uzvišeni Allah ne prima ubjeđenja, riječi, djela, žrtvovanja, osim ona koji su propisana i na ispravan i lijep način učinjena. Govorili smo o tome. Znači, čovjek ako hoće da njegovo djelo bude primljeno, kad je u pitanju ibadet, onda mora da to djelo bude urađeno u skladu sa kuransko-hadijskim tekstovima. Svaki vjernik i vjernica dužni su slijediti vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, jer je i njemu uzvišeni propisao što je i njima propisao. Jasno. Sadaka neće biti primljena osim iz halal imetka, jer sa ukradenim imetkom se ne može upravljati. Prenosi se od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Allah ne prima namaz bez čistoće niti sadaku iz ukradenog imetka. Pojasnili smo. Znači, nije to dovoljno da čovjek kaže: ja želim da udjelim sadaku, pa idem ukrasti. Ne. Imaš svog imetka, udjeli. Nemaš, Allah te ne duži da udjeluješ sadaku. Hadis nas postiče da udjeljujemo milostinju iz halal imetka. Jasno. Uzvišeni Allah naređuje svojim robama da jedu samo lijepa jela i da rade samo lijepa djela. Pa vjernice moraju hraniti samo lijepim jelima, zarađivati svoju opskrbu na lijep način i približavati se Allahu samo lijepim djelima. Cijelo vrijeme, znači, o tome govorimo. Čovjek treba... Nažalost, kad se poremete parametri, kad insan zaboravi zašto je na dunjaluku, zašto je stvoren, vi vidite, znači, ova sad, ajde da kažemo, populacija ljudi. Jednostavno, ljudi, kad ne znaš zašto si stvoren, onda gubiš orijentaciju, onda daj mi samo dunjaluka. Dok vjernik ne, on hoće da zaradi, ide za dunjalukom, ali ima i neki parametri, je li to halal i tako dalje. Pa insan treba da se trudi da njegova djela budu, znači, čista, ali isto tako i meta koji zarađuje da bude čist i dozvoljen. Hadis jasno ukazuje da su ružna i ogavna jela zabranjena. Jeste. Jedenje haram, to jest zabranjene hrane, jedna je od prepreka za primanje dove. Te stoga onaj koji želi da mu se dova primi, taj se mora kloniti činjenja zabranjenih hrane. Nažalost, velik broj ljudi nije svjestan ove činjenice. Koliko nam je, braćo moja draga, potrebno da čovjek ima pod navodnim znacima to vrata dove uvijek otvorena. Ona su jesu otvorena, ali da imaš otvorena iz ubjeđenja da će ti Allah Dželšanu se odazvati. Insan treba onda to čuvati, pripremati. Ne da čovjek jede haram i sutra nešto mu se desi gospodar. Onda džaba. Znajte za Allahu blagostanju, zaće za vas kad vam bude teško. Ali ako mi ispunimo uvjete, ti si krenuo neđe na putovanje, nisi kupio kredita. I pukla guma, zoveš, paša, zove Bihank se, ne javlja, nema, ti nemaš kredita da nazoveš. To vam je takva situacija, ti možeš doviš, ali tvoja dova ne ide, sam je ti čuješ dovi do glaflona, ne ide dalje. Zašto je Allah Dželšanu čuo glas Junusa alejhi selatu vesselam utrobi? Zato što je bio Allahov iskreni rob. Tada konekcija, gdje god da si, ona trojica u onoj pećini.
Kod nas bi bilo cijeni pretplatnike nebesuba. Naš glas se ne čuje osim u pećini. Nije čuje uzvišeni Allah. Bez obzira gdje da bili. Pod zemljom, u pećini, gdje god da su, čuje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pa insan znači treba da se čuva kako bi kad mu zatreba dova, kad je uputi da mu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala se odazove. Jedan od razloga primanja dove jeste putovanje, naročito ukoliko je istrpno napuno i pod uvjetom da je opravdano i propisano, to jest ne putuje se radi grijeha. Znači, insan treba da ovo zna, da je jedna od, ajde da kažemo, odlika putovanja, da je to vrijeme kad uzvišeni Allah više svojim robovima prima dove. Pa insan treba da iskoristi. Putuje, primjer radi sa autobusom, vozi auto u avionu, da iskoristi 5, 10, 20 minuta da dovi. Jer je to znači vrijeme, jednostavno u to vrijeme, insan, rekli smo na početku, ima više pritisaka, više razmišlja o porodci, gdje su, šta su, veća sekiracija, znači insan se više vezuje za svoga gospodara. Znači čovjek sjedne u avion i ozgo sa 10.000 gledaš. Nema paša, ti si tada vezan samo za gospodara. Jedne prilike, nekad davno smo mi bili studenti u Medini, nisam ja bio u tom letu, ali su bila braća druga, kaže, pa krenuo let iz Turske za Bosnu, e pa ko Bošnju, daj njemu, i on kad je na nebesima, ne uzbila, ne velja. Pa on, neka poraca bila s djetetom, pa ono počelo nešto, ono, de nam opsuj ovo, de nam ono, znate kako u nas, nećeš ući djete da rekne iz početka, subhana, lalaj, lalaj, de ti dedi osuj nešto, znam. I ono, malo nešto, be i je, a oni se, ha, opet, de ti nama nešto osuj, ha. Kad je se avion počeo trest, aj sad, se zanimila, di tu guraj pampers u usta, sad ne su šuti, ode smo u Belaj, ode smo u Helaj, sad, šta je Belaj? Mušić, Allah dželešanu, više mjesta u Kur'anu kaže, kad se zaljulja lađa, davullahe, muhli sine, tada kažu, gospod, ako nas sad spasiš, mi ćemo biti najbolji. Tako insan. Pa insan kad je na nebesima, tada da dovi Allahu dželešanu, tada da plaći, tada da zikri. Dobro. Od adaba prilikom učenja dove su i podizanje ruku, spominjanje Allahu imena koje odgovaraju onome što se traži u dovi i svakako iskazivanje poniznosti, ovisnosti i potrebe za Allah. Ovo je jedna velika tema, nepoznanica velikom broju ljudi, čak ljudima koji praktikuju vjeru, da se prvo mi to ne znamo, pa ne možemo ni prakticirati. Pohvalno je kad čovjek nešto traži da imenima uzvišenog Allaha koja su srodna sa njegovom potrebom. Čovjek nekomu nanio nepravdu. Čovjek uzurpirao mu zemlju, ukruo mu auto, kaže, o milostivi kazni ga. Ne ide, pa o milostivi kazni ga. Kad se pokaješ Allahu, tada liče, ja, rab, oprosti mi, o milostivi, oprosti mi, ti si milostiv, oprosti mi. Hoćeš da Allah neko kazni, o svemogući, o jaki, znači, ime koje odgovara onome što tražiš. Tražiš da nekoga Allah uputi. Nećeš tada reći, oj, tako da kažeš, o ti koji upućuješ srca ljudi, uputi tog insana. Pa insan znači kada zna Allahova imena, kada ih zna njihova značenja, tada je propisano i dobro da znači svoju dovu uskladi sa Allahovim imenima. Nažalost, to je zapostavljen vid dovi da čovjek traži Allahovim imenima koja su srodna sa onim što čovjek traži. Dobro. Onaj koji želi da mu se dova primi, on mora više od drugih da vodi računa o svojoj ishrani i opskrbi. Jasno, ko dan. Na svim blagodatima moramo biti zahvalni Allahu i riječima i djelima, to jest tu blagodat koristi u pokornosti njemu uzvišenom. Još jednom. Na svim blagodatima moramo biti zahvalni Allahu i riječima i djelima, to jest tu blagodat koristiti u pokornosti njemu uzvišenom. Allah dželešanu insana je odlikovao i dao mu je mnoge nijamete i blagodati. Ali je čudno i interesantno kako insan te blagodati prvo ne pripisuje Allahu, nakon toga vidjet ćete kako ljudi zloupotrebljavaju nijamete i blagodat. Zamisli ti sad da ti nekome dadniš svome djetetu auto i on ti poslije vrati auto zaparano. Ti kažeš, sine, pa ja ti dao auto, koliko je ljudi na planeti koji nemaju auto, voze biciklo, idu pješice, kiša, kako nisi čuvao? Dadneš čovjeku marku, ti vidiš on uzeo tu marku, otišao kupio za nju duhan. Kako bi ti bilo?
ja ti dao nešto što je dobro, ti to ko... E tako, Allah dželšanu, وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Sve što imate od blagodati, sve od Allaha. I oči, i uši, i sluh, i jezik, i zdravlje, i srce, i iman, sve od Allaha. I onda insan to zloupotrebljava i koristi. Kako ljudi, većina, koliko ljudi svojim glasom, umjesto da uče Kur'an, da govori nešto što je dobro, muzika, pjesma i tako dalje. Svojim očima, umjesto da čovjek čita nešto što je korisno, gleda ono što je normalno i dopušteno, da uči Kur'an, ljudi gledaju ono što je zabranjeno. Pa ljudi blagodati koristi kako ne treba. Poslanicima je bilo naređivano i zabranjivano kao i svim ostalim vjernicima. Poslanicima je bilo naređivano. Vi imate sad, poznato je da imate u određenim sektama, imate ljude koji kažu oni obožavaju Allah, obožavaju, dok dođu do jednog stepena i kaj gotovo, više ne treba. Što je badalet, jasni i zabluda, kaže, on je dostigao jeklin. Ta jeklinka kad dođeš dotli, gotovo, više ništa, samo sjedi čosaj, uživaj, čibuk, napravi sebi dug 3 metra, da nije dim tu pred tebom, da ti onaj, da moraš kroz prozor izbaciš, da ti ne čadi ako si okrećio friško, i lagano, samo čosaj. Pa kaj klanjat, ne, kaj on je došao, kaj na nivo jeklina, njemu više to ne treba. Jaran, poslanik, bio poslanik, do zadnjeg dan u bolesti, dok poslanik padne, unese i isprobuze, kaj su ljudi klanjali, daj da klanjam. Poslanik, bio poslanik, ali moraš prodat maglu, to ti ljudi, prazna kanca kaže, ovo vam je gospodine 50 eura, šta je, kaj to je magla? Šuti, dobra magla, kusaš ti maglu, nema ništa pasa. Jo, kao ja dobri magli, pa se i oblizniš. Jo, stvarno dobra magla. E to ti je prodavanje magli, ili čovjek je, ja sam došao do jeklina, pa da si ti paša na jeklinu, jeklin znači ubjeđenje, da si ti ubjeđenju, ti bi još bolje klanju. Ali moraš prosipat maglu ljudima. Pa poslanicima bilo naređivano. Poslanici do svog zadnjeg dana obožavali Allaha subhanahu wa ta'ala. Poslanik klanjao noćni, dobrovoljni namaz, toliko mu noge oticale. Ovaj čibuk kroz prozori, ko Popaj i oliva. Hajmo dalje. Na svakom razumnom čovjeku je da posegne za svim onim što mu je od koristi i da se ostavi svega onoga što mu šteti ili sprečava postizanje koristi. Dalje. Iz hadisa se jasno zaključuje da je Allah uzvišen iznad svojih stvorenja. On se nalazi na nebesima iznad svog arša. Jasno, ko da. Ništa, braćo, ovo je bio komentar ovog hadisa. Za kraj, ostalo nam evo nekoliko minuta, vjerujem da većina vas zna, ali evo čisto da vas potaknemo za neke druge stvari. Znači, od sutra je 9. dan mjeseca, Muharrama takozvana, oni neki kažu da je to Tasu'a od arapskog riječa, arapskog broja Tis'a, 9. dan mjeseca Muharrama, kada je lijepo zapostiti. Svakako ono što je najbitnije da se čovjek organizuje sebi i svoju porodicu, da ako Bog da, u subotu se postire to 10. dan Muharrama, takozvana Ašura. Allahu poslanik u hadisu muslima kaže koji isposti dan Ašure, Allah dželešanu će mu prostiti grijehe iz prošle godine. Allahu poslanik je rekao u vjerodostojnom hadisu kada su mu kazali da i židovi posti Ašuru, kaže mi ćemo od sljedeće godine postiti 9. dan. Tako da je od sunneta i lijepo sunnet nije obaveza, da se posti 9. dan koji, ako Bog da, sutra. Pa organizirati sebe, svoje porodice. Da s druge strane, vjerujte, iskoriste ovu tehnologiju. Iskoriste, znači, čovjek ima WhatsApp, ima Viber. Napišite, imate koliko hoćete sad tih poruka. Ali te nekad poruke kruže između nas. Znači se, kada bi svako od nas uzeo svim svojim kontaktima, ljudi koji zna, prijatelja, rođaka, školskih kolega, neki poslovni prijatelj, svima poslu, ljudi sutra i prekosta se treba postiti, nagrade oprost grijeha. Pa da iskoristimo tu tehnologiju, da na svom Facebook profilu napišemo kratak tekst od nekog preuzmemo, od nekog daje, sa nekog časopisa, prekostra i sutra i prekostra i lijepo postiti, pa da druge ljude postaknemo, znači da se oživljava ovaj sunnet. Hvala Allahu, to je dosta se proširilo, ali mnogo je ljudi koji nikad nisu čuli za takve stvari. A ova znači sredstva informisana su nam, ako Bog da, dostupna, pa da ih iskoristimo. Te videoklipovi, te neki interesantni, znači tekstovi, članci, hadisi, da insan pokuša svakako. Ima neko razilaženje kod islamskih učenjaka, 11. dan, da li da se posti, da li da se ne posti, ali generalno dobrovoljni post da se posti, mjesec Muharram je mjesec u kojem je pohvalno tokom cijelog mjeseca postiti.
Tako da čovjek ako je postio 11. dan, ako Bog da, nije napravio nikakvu grešku. Ako bi se, ne daj Bože, desilo da čovjek ima neku potrebu, pa ne daj Bože, ne može ispostiti, pa čak ni subotu, sve su to dobrovoljni, znači dobrovoljni vidovi posta, da se desi čovjek zaposti, da se razboli, da ovo, da ono, čovjek u dobrovoljnom postu ima pravo da prekine post i nije mu obaveza da to napašta. Jednostavno, Allah poslanik kaže u redosnu hadisu, čovjek koji posti dobrovoljni post, on je emir, sam sebi. Ako može ispostiti svakako da je dobro zbog nagrade koja je obećana, ali da za čovjeku zaista nešto bude potrebno, da mora prekinuti post, to ipak potpada pod dobrovoljni post. Isto tako, nećemo ljude vrednovati po tome da sutra vidimo nekog insana, brata ili prijatelja ne posti, nije uradio, alhamdulillah, nikakav haram. Ali svakako je dobro da insan iskoristi ove prilike. Zašto? Jer, braću moja draga, nagrada je velika. Jest da je ispravno razumijevanje ovog hadisa po ehli sunnetskom razumijevanju da se ovakvim dijelima brišu mali grijesi. Ali mi ti imamo i mali grijeha i veliki grijeha za izvoz. Tako da, hvala Allahu, ove prilike treba iskorištavati. To su takozvani sezone dobra. Za velike grijehe se treba pokajati teubom, a za mali grijehe, mali grijesu se innel hasenati yudhibne seji'at. Doista, dobra djela brišu grijehe. Pa insan treba da zna, naš je život kratak, zaprljamo sebe, zaprljamo svoju životnu knjigu, znači nekim grijesima. Od svakog dana insan nešto loše rekne, loše pomisli, loše pogleda, loše pojedi i mnogo toga. Tako da su ovo prilike koje bi insan trebao svakako da iskoristi. I pažnja ovakvih, nazovimo ih, prilika je pokazatelj jačine čovjekovog imana. Kad vidite čovjeka da se već par dana priprema ženu, porodcu, iftar, sehur, znači to je pokazatelj jačine njegovog imana. Dok vidite čovjeka, a šura, ba, ta ja znam šta, šura, ba, hajde. To je pokazatelj iman, znači tana ko stora, ko lizalo, nema, znači to je jednostavno, vidite pčelu, vidite mrava, kako se trudi. Insan treba da se na dunjaluku trudi bilo gdje. Bojte se, kaže Allahu poslanik, bojte se vatri sa polovinom datuli. Ne pro, pola datule možeš nekom dati sadaki, datni pola datule, nasmiješi se nekomi, mogu postiti dan, zimski je skoro sad, jesenji dan, znači veoma kratak dan, čovjek da ima priliku da mu uzviše Allah subhanahu wa ta'ala oprosti grijeh. Molim Allah dželle da nas očisti na putu istine, molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Kaj subhanike Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.